ovdje imamo jednu napomenu, a to je da je zabranjeno prema ispravnijem mišljenju učenjaka učiti Kur'an u toaletu. Dok su neki učenjaci ovo smatrali samo pokuđenim. Smatrali su ovo samo pokuđenim. Došlo u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga imam Ahmed i drugi sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osam rekao, kaže, neka dva muškarca ne obavljaju veliku nuždu, otkrivajući svoje stidna mjesta i razgovarajući. Kaže uzvišeni Allah, to mrzi. Ako je ovakav slučaj, znači u pitanju u vezi sa razgovaranjem, onda je preče zabraniti, jel tako, preče zabraniti učenje Kur'ana dok čovjek obavlja, jel tako, fiziološku potrebu, jer, jer je ovaj čovjek je dužan i šerijetski obavezni su dužni da poštuju Allahova znamenja, naročito Kur'an i Kerim kao najveličanstvenije znamenje dini Islama. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže u svojoj časnoj knjizi zalik ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. To je tako, a onaj ko poštuje Allahova znamenja, to je znak bogobojaznosti srca. To je znak bogobojaznosti srca. A učenje Kur'ana na mjestu gdje se obavlja nužda odudara u cijelosti od poštivanja Allahove knjige i od poštivanja Allahovih znamenja.